Na površinskim kopovima rudarskog basena Kolubara za 9 meseci iskopano je 21.049.395 tona lignita, što je za 215.000 tona manje od bilansa. Najveći prebačaj plana ostvarili su kopovi na Tamnavi. Tamnava zapadno polje je sa proizvodnjom od 9,5 miliona tona uglja imala prebačaj plana od 6%, a polje Veliki Crljeni je sa 3 miliona i 800.000 tona ostvarilo prebačaj plana od oko 5%. Septembarska proizvodnja uglja u rudarskom basenu Kolubare iznosila 2 miliona 332.118 tona i odvijala se u skladu sa odvozom prema termoelektrani Nikola Tesla u Obrenovcu i činjenicom da su njene deponije maksimalno popunjene. To je bio razlog da plan uglja u septembru bude u podbačaju za oko 13%. Na deponijama TENT-a ima 1,5 miliona tona, termoelektrani Kolubara 80.000 i termoelektrani Morava oko 100.000 tona lignita. Proizvodnja jalovine u rudarskom basenu Kolubara za proteklih 9 meseci iznosila je 48 miliona i 300 hiljada kubika, što je za oko 1% više od plana. Od navedenog iznosa oko 3 miliona kubika su proslojci sa ugljenih etaža kopova. U septembru u Kolubari je otkopano i odloženo 6 miliona i 350 hiljada kubika otkrivke, čime je plan za ovaj mesec prebačen za oko 15%.